12. avgusta ove godine u Erdeviku na jezeru Bruje održava se tradicionalna kotličijada. Kotizacija po ekipi iznosi 5000 dinara i svaka ekipa dobija 2,5 kg junećeg mesa kao i 2 kg hleba i naravno prigodni pokloni za najbolji kotlić. U 19 časova stručni žiri proglašava 3 pobednika, 3 najbolja kotlića. Samo organizacija će biti takva da će biti pogodni uslovi da sve ekipe ostanu i malo duže u noć, tako da ovaj mrak nam neće smetati. I ono što želim da naglasim i što je jako važno, to je da je ove godine zabranjeno paljenje vatre na jezeru, što znači da je svaka ekipa obavezna da ponese plinske boce uz pomoć kojih će da se kuva kotlić. Obezbeđene su nagrade za pobednike, prvo, drugo i treće mjesto osvajaju po kotliću.